Projekat je vredan 357.000 evra, od čega Evropska unija učestvuje sa 268.000, Ministarstvo regionalnog razvoja obezbeđuje 18.000 evra, a ostatak lokalna samouprava. Za realizaciju pomenutog projekta lokalna samouprava je dobila prvi deo finansijskih sredstava u iznosu od 110.000 evra. I on je na raspolaganju za aktivnosti koje prethode izgradnje objekta, a to su edukativne aktivnosti, medijske aktivnosti, snimanje pet emisija koje treba da napravimo, sedam radionica kojima treba da obučimo sve buduće korisnike i upravljače sistemom za privremeno odlaganje životinskog otpada. Treba uraditi promotivne materijale, treba obezbediti bilbord u centru grada kojim ćemo obavesti naravno i stanovništvo i najšire buduće korisnike ovog sistema. Treba puno toga uraditi da bi sistem kao takav imao svoju svrhu, namenu i naravno opravdao korišćenje sredstava Evropske unije. Mi pre svega smo prepoznali ovo kao projekat važan za našu lokalnu samoupravu, jer su u prethodnom projektu koji je takođe finansirala delom Evropska unija urađene studija izvodljivosti, odnosno studija opravdanosti ulaganja u ovakav projekat, koja je upravo pokazala velike količine životinjskog otpada koje se nalaze u našem gradu, na teritoriji čitavog grada, ponajviše u seoskim sredinama i naravno i u susednim opštinama kao što su Smederevska Palanka, Velika Plana i opština Kovin. Za izgradnju odgovarajućeg objekta za skladištenje sporednog životinjskog otpada u Smederevu završeno je prikupljanje ponuda. Izvođač radova biće poznat za 15 dana, a nakon toga će započeti izgradnja na lokaciji u blizini rasadnika javnog preduzeća Zelenilo i groblja. Što se tiče opremljenosti tog objekta, kad se završi, on će biti potpuno klimatizovan, opremljen sa kolskom vagom gde će se istovremeno i meriti, jeli? To što dovoze specijalizovane vozila, odnosno specijalni kamioni sa različitim namenama, to će biti dva vozila u slučaju grada Smedereva i očekuje se još i nabavka kontejnera, gde će se naravno u objektu skladištiti privremeno taj otpad, naravno kasnije saradnje i potpisivanje ugovora sa kafilerijama koje će preuzimati životinjski otpad od nas. Nadležnost javnog preduzeća Zelenilo i groblje će biti da rukovodi tim objektom. U pripremi projekta javno komunalno preduzeće Zelenilo i groblje je prepoznato kao mogući partner i u projektu, u pripremi projekta, ali i u realizaciji, odnosno kao budući, njemu će biti, lokalna samouprava će dodeliti objekat na upravljanje i rad komunalnom preduzeću. Mi se nadamo na opšte zadovoljstvo, zato što očekujemo tu ne možda preveliko, ali upošljavanje još jedno pet novih radnika pored postojećih koje ima javno komunalno preduzeće. Izgradnje objekta za sakupljanje sporednih životinskih proizvoda, opremanje i nabavka specijalnih vozila treba da se okonča do kraja ove godine. Prve dve radionice na temu upravljanje životinskim otpadom organizuje grad Smederevo u saradnji sa Evropskom unijom i Austrijskom razvojnom agencijom. Radionice su namenjene komunalnim inspektorima, zatim veterinarima iz stanica i ambulanti, vlasnicima klanica i mesarskih radnji i prerađivačima mesa sa teritorije grada Smedereva. Predavanje su održali Dejan Maksimović iz Ekološkog centra Stanište u Vršcu i Slavica Nikolić-Stajković iz Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede.